Sertifikate u okviru kursa osnovi liječenja kritično oboljelih pacijenata dobilo je 32 ljekara Univerzitetskog kliničkog centra, kao i drugi zdravstveni radnici ustanova širom Republike Srpske. Čast mi je što sam bila polaznik ovog kursa i ispred sebe i svojih kolega želim prije svega da se zahvalim profesoru Kovačeviću i njegovom timu na Klinici za intenzivnu medicinu za sav nesebičan trud koji su nam pružili i koji su nam omogućili da steknemo bazičnu osnovu znanja, edukacije i vještine vezano za zbrinjavanje kritično ugroženog pacijenta kroz sticanje znanja, znači tokom oktobra i novembra kada smo boravili na njihovoj klinici, a dio znanja smo stekli kroz edukativne video prezentacije kroz pomenuti kurs. Predavači na kursu bili su ugledni profesori sa klinike Mayo, američko udruženje intenzivista. Obezbijedilo je grant od 100.000 dolara, uključujući online program i učbenike, te za voditelja kursa za prostor Republike Srpske imenovalo načelnika klinike intenzivne medicine za nehiruške grane UKC-a Srpske Peđu Kovačevića. Da kažem da imamo i vrlo vidljive rezultate, jer opšta bolnica Doboj, opšta bolnica Bijeljna, opšta bolnica Zvornik, opšta bolnica Foča, to su ljudi koji su prošli kroz edukaciju ovog tipa, a sa druge strane imali smo i ljekare koji su bili iz opšte bolnice Prijedor, opšte bolnice Gradiška i prošli su još jednu vrstu edukacije koja je bila u našem aranžmanu, te su dobili sertifikate od strane Medicinskog fakulteta. Generalni direktor UKC-a izrazio je zadovoljstvo jer se pored osnovnih djelatnosti liječenja pacijenata radi i na edukaciji zdravstvenih radnika. Evo, danas završili sa edukacijom velikog broja ljekara iz Republike Srpske i to nam je bila treća djelatnost koju smo protekle godine radili i doprinijeli usavršavanju i unapređenju zdravlja stanovnika Republike Srpske. Komentarišući vijest da je kod jednog pacijenta na UKC-u Republike Srpske otkriven izvorni vuhanski soj i mutacija koja se nalazi u britanskom i južnoafričkom soju, stručnjaci su potvrdili da je u posljednje vrijeme došlo do porasta broja mutantne forme virusa. Radi se o RNK virusu, on ima ne baš toliko veliku stopu mutacija po jedinici genoma, ali taj virus mutira u populaciji. Tako da je broj cirkulišućih mutacija velik. Do sada u Republici Srpskoj je potvrđena klasična forma virusa i ova genska mutacija na spike proteinu, to je takozvani N501Y mutacija na genu za spike protein. Ona nam je značajna samo zbog toga što ona povećava infektivnost. Dodala je da u ovom trenutku, kada je mutacija virusa u pitanju, niko iz naučne zajednice ne može tačno istaći u kojem će se smjeru odvijati dalja situacija kada je virus korona u pitanju, jer je nemoguće predvidjeti novi soj.